بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio da smo od onih koji dolaze na njemu najdraža mjesta, a to su džamije. Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, čije hadise ovdje čitamo i nastojimo da koliko je moguće primijenimo to u našem životu i budemo od onih koji su krenuli putem Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam. Salavat i selam njegovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svima onima koji istinu slijede do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, nastavljamo da se družimo sa hadisima poslanika alejhi salatu vesselama. Nastavljamo da oživljavamo ljubav prema njegovom miljeniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, jer zaista ona insan koji proživi čitav život ne spozna zbog čega živi, takav je kao najveći siroma živio. Svaki put to ponovimo, zato što je najveće znanje znati za Allaha Đelešanu. Danas sam bio na dženazi i proteklih nekoliko dana Allah je tako odredio i poredao da je hal bio i kadar njegov da sam prisustvovao nekoliko dženaza i da sam neke drage osobe ispratio. I vjerujte, braćo i sestre, tek tada insan u tim trenucima shvati koliko je besmislen dunjaluk za kojim toliko leti i za kojeg se toliko veži. Ne kažemo da je nepotreban, ne kažemo da treba da sada okrenemo glavu od njega, ali tad vidimo koliko je on jalov, koliko je ništavan, koliko nije dugoročan, suštinski besmislen. I zato je važno uvijek iznova da budemo od onih ljudi koji redaju stvari na pravi način. Stavi dunjaluk ispred ahireta, izgubit ćeš jedno i drugo. Stavi ahiret ispred dunjalka, dobit ćeš ako bude oboje. A tako je lahko insanu da to zaboravi. Da s tog kursa skreni. Kada je Omer ibn Abdulaziz jedne prilike saznao da je njegov, a bio halifa tad muslimana, saznao da je njegov sin kupio sebi neki prsten, ali od 1000 dirhema, znate. Znači, vozi auto od 200 hiljada. 100 hiljada, onako. Potreba jeste, ali sad ovo više nije stvar potrebe. Ovo je bila stvar luksuza i oholosti. I zove njega njegov babu i pismo mu šalje i kaže, prodat ćeš, kaže, taj prsten koji toliko košta. I kupit ćeš jedan za 2 dirhema. I na njemu napisati: Allah se smilovao čovjeku koji poznaje svoju vrijednost. Nije problem da čovjek ima, ali pojenta da budeš svjestan da je tvoja prava vrijednost u tvojim vrlinama i tvojim djelima. I onda kad insan u tom razmišljanju o dženazama bude, sjetim se jedne stare poslovice, nekad sam je čuo prije, ne znam, mnogo godina od starijih ljudi, koji možda nisu imali puno ovoga teološkog, teorijskog znanja, ali u praksi su, imam osjećaj, puno više znali nego mi. Kaže, živi život za jednu dobru dženazu. Subhanal. Živi život za jednu dobru dženazu. Jedne prilike kada je prošla jedna dženaza i Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem čuje ashabe kako govore dobro o tom čovjeku. I kaže on, vađebet. Drugi put bila dženaza i počeš je da spominju loše osobine tog čovjeka, nisu baš po dobrom ga spominjali. Onda kaže Muhammed alejhi salatu vesselam, vađebet. Vađebet znači zagarantirano mu je, sigurno mu je. I onda nakon toga pita ashabe, Allahu poslaniće, šta to? Šta hoćeš da kažeš? Pa kaže, ovaj prvi kojeg ste po dobru spominjali, njemu je zagarantirana ko Bog da džennet. A ovaj drugi zagarantirana mu je kazna. I onda kaže interesantnu stvar. I ovo treba da nam bude jedno od mjerila u našem životu. Entum shuhada Allahi fil ard. Vi ste Allahovi svjedoci na zemlji. Pa mi ne radimo sa nijetom da ljudi pričaju o nama. Ali ono što pričaju govori o nama. Jeste razumjeli? Ne radim sa nijetom da govorimo jedni o drugima. Ali ono što ljudi govore, to o nama govori. Tvoje djelo u osnovi ne smije biti
da ljudi kažu. Ali ono što ljudi na kraju kažu, to je isto dio tvoje vrijednosti, dio tvoga moralnog kredibiliteta. I zato ova izreka, živite život za jednu dobru dženazu, pred Allaha insan samo se djelima ide. A najvrednija stvar jeste da insan ponese dobrih djela što je moguće više. Evo, prije sam je dove, razmišljao sam, vjerujte, u tom halu, hoću dvije poente da istaknem. Dvije stvari samo da naglasim. Prva stvar, braćo i sestre, družim se sa ljudima i znam, hvala Allah, puno čestitih ljudi, ali vjerujte, upoznao sam i ljudi koji su čestiti bili, više nisu takvi. Druge vrijednosti ušle u njegov život. Pod navodnim znacima vrijednosti. Drugi prijatelj, drugi kontekst, drugo okruženje, drugi ambijent. I šta je to proizvelo? Drugi način razmišljanja. I sjećam se insana koji je bio živio za vrijednosti, nema šanse da to uradim, to ne može tako. I malo pomalo počeo da gubi svoj identitet na način da znam da je bio čestit. Počeo da razmišlja onom matricom većini. Da si sposoban kada uspiješ da prevariš, da slažeš, da zakineš, da uzmeš tuđi hak. Počeo da razmišlja tako. I on kaže, nije drugačije moglo. Pazite, nemojte da dopustimo da životni stil ljudi koji ne znaju za Allah, ljudi koji nisu na namazu, koji ne uče od Resulullah, bude nešto za čim ti ja uzdahnemo. Pa kako oni mogu to? Pa eto, on je došao do toga tako i tako. Pa budi ubijeđen da će ti Allah Đelešanu iskušenje u tome dati. Ali ako se strpiš, gospodar će ti izlaz pokazati. Zaboravljamo često svoj identitet, braću. Identitet zaboravljamo. Nemojte da budemo takvi, ja vas molim, nije lahko, vjerujte. Kažu neki učenjaci da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem najviše osjedila sura Hud, zato što je u njoj centralna poruka festeqim kema umirte. Ustraj kao što ti je naređeno. I najteža, najveća vrlina je ustrajati na Allahovom putu. Jer jedino kontinuitet daje kvalitet i rezultat. U svemu je to tako, vi znate. U nauci, u sportu, u svemu. Kontinuitet daje kvalitet i rezultat. I ti kad ustraješ na svojim vrijednostima, vrijednostima vjere, vrijednostima kojima te naučio Kur'an i Kerim, sunnet Resulullah, šta je rezultat takvom kontinuitetu? Allahovo zadovoljstvo i njegov džennet. Nema ništa drugo da bude. Rezultat nekog kontinuiteta dunjalučkog, pa studiraš, radiš, učiš redovno, rezultat je diploma, pa vještine, pa znanje. Treniraš redovno, rezultat je fizička sprema, sposobnost, vještina neka. Ali rezultat kontinuiranog rada na svome srcu i držanja za principe ove vjere jeste da insan dođe na kraj do Allahovog zadovoljstva. To je put vjernika. I zato vas molim, imajte na umu, vjernik musliman ima jasan cilj. Ima jasan cilj. I na to putu do tog cilja, braćo i sestre, on nikada neće svoje principe pogaziti. Pravit će kompromise gdje može da ih pravi. Gdje mu je dozvoljeno. Ali principe ne smije da iznevjeri. Ne smije da iznevjeri. Kako kaže Allah Đelešanu za poslanika, alejhi selam, وَمَا كَانَ لِنَبِيٍّ أَنْ يَغُلَّ. Ne priliči vjerovjesniku da laže, da vara, da prikriva, da taji. Gotovo, to je princip. Jesi za vjerovjesnika ili nisi? Ne priliči vjerovjesniku da prikriva. Šta god da je upitan. Pa to krene, znate, od mikronivoa. Krene od sitnica, od malih stvari iz naših kuća, dok smo još djeca. Pa krene od škole, pa krene od posla, od radnog mjesta. Onda dođeš u poziciju da, kaže, više niko ne mogu da vjerujem. I zato vam kažem, molim vas, nemojte da gubimo svoj identitet. Nek su svi na zabludi, nek svi rade što ne treba. Neću ja to da radim. Koliko puta sam spominjao, dođe mi mladić, kaže, plače ovdje, kaže, ali kaže, svi hafize prepisuju, ja ne mogu više. Stiče ih to, Allaha mi drago. Vratit će gospodar, bola. Pa šta misli, zašto je to tako? Nedavno, nije bitno, govorimo o pojavi. Znam insana, subhanala. Sa mnom bio general, znam da nije držao se principa. Da Allah svakog iskušenja sačuva. Ali vidim danas, izgubio sav bereket u svojoj porodci. Nema porodci više insana. Vrati Allah, braću i sestre. Jer gospodar je pravedan. Nijedan grijeh, zapamtite, nije mali. Ako te sretne Allahova milost, ako Allah sretne te Božja milost, nijedan grijeh nije veliki. Ali nijedan nije mali, ako te sretne Božja pravda. I zato vas molim, kad umor oni koji neke druge principe imaju, umor oni koji pozivaju nekim šejtanskim vrijednostima, koji nameću svoj stil života, zadaća nam je svima nama ovdje zajedno, da mi ovu vrijednost vjeri, ovih principa o kojima govorimo, da mi to namećemo kao nešto što je
što je cool, što je normalno. Jeste, ja klanjam, što je, to je moj način života. Ja nema problema sa ti. Jeste, ja nosim hidžab, da, to je moj ponos. Jeste, ja ne prepisujem na ispitima, da. Što je sporno? Ja naučim i zaslužim to. Ja svojim radom pokažem ko sam i šta sam. Jeste, ja te neću slagati, neću te zakinut kad vidim da ti je nešto ispalo, da je nešto tvoje, da to tuđi hak. I onda se ljudi čude, vidi kaže ovo. Vidi poštenjačine, vidi finog insana. Nećete zapamte ljude nikad osvojiti svojim riječima, nego svojim djelima. Ovo je prva dimenzija, a iz ovog izlazi druga. Nedavno sam bio, baš subhana, ne dođe naz. I pred mojim očima gledam, insan, znam ga, čestiti insan, vjerujte, ima oni škole vjerske, formalne naobrazbe. Ali fali nam to da razumijevamo ljude oko sebe. Govorim sebi isto, Allaha mi dragu. Insan uvijek tu može šta da radi. I svojim očima gledam. Pita čovjeka koji je godinama u braku i nema djece. Pita, kaže, imaš ti, kaže, djece, kaže, nema. A on je ni pet, ni šest, onako, u žalosti čovjek. Kaže, pa šta čekaš do sad? Do ovde, brada, subhanallah. Iako je to sunneti, da mu Allah upiše u nagradu. Ali razumijet vjeru, braćo i sestre, znači nikad ne dovesti se u poziciju da slomiš nečije srce. A možda mi slomimo srce nekoga mazluma, nekog jetima, kad nečije uzmemo, kad nekog povrijedimo. I vodite računa o tome. Sveta je čast vjernika i metak njegov i krv kod Allaha Đelešanu. I ove dvije stvari volio sam da razmišljate evo kroz ovo sve. Kroz ovu rečenicu živi život za jednu dobru dženazu. Identitet čuvajte. To što svi rade ono što ne treba. Ne da mi pravo da ja radim to isto. I druga stvar, ahlakom, ponašanjem osvajajte ljude. Tako ljudima pristupite. Koliko može insan. Ljude nećemo promijeniti svojim riječima, koliko našim postupcima i našim osjećajima. Molim Allah da nas na tom putu, ako Bog da pomogne, amin, arhamu, da. Na prvo ćemo dovu i fatihu za imamo Buhariju, će u hadijsku zbirku čitam, ridan lillah, da li al-fatiha. Došli smo do 735. hadisa, poglavlje koje glasi, bab, raf'il yadayn fi at-takbirati al-ula ma' iftitahi sawa'an. Poglavlje koje govori o tome dizanje ruku prilikom izgovora prvog namaskog tekbira istovremeno sa otpočinjanjem namaza. Hadis glasi ovako. Hadathana Abdullah ibn Maslama an Malik an ibn Shihab an Salim ibn Abdullah an abihi. Pričao nam je Abdullah ibn Maslama prenoseći od Malika on od ibn Shihaba. Ovaj od Salima ibn Abdullaha, a on od svoga oca. Enne Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kane jarfeu jedejhi hadve men kibejhi, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam podizao svoje ruke do ramena. Ize ftete has salate, kada bi govorio Allahu ekber, kada bi ulazio u namaz. Wa iza kebara li ruku'i, wa iza rafa ra'sehu mine ruku'i. I da bi isto to činio, kada bi govorio Allahu ekber pri odlasku na ruku, i isto bi to činio kada bi podigao svoju ruku, svoju glavu sa rukua, rafa'huma kedalike. Kad krene na ruku, podigne ruke. Kad se vraća sa rukua, također. Wa qala sami Allahu liman hamide rabbana wa lakal hamd wa kana la yaf'alu zalika fi sujud. A onda bi kazao sami Allahu liman hamide rabbana wa lakal hamd i nije to činio na sejdi. Dakle, ovo je hadis, kad kaže nije to činio, misli nije podizao ruke dok je bio na sežde. Ovaj hadis je kod imama Buhari i interesantno da sljedeća tri hadisa imaju slično, isti hadis, samo je imam Buharija dao različit naziv poglavlja. I zbog toga da se ne bismo vraćali opet na ovu temu, gledao sam da to nekako objedinim, da ovo pitanje odjednom obradimo kako bi nadam se ko bude na najbolji način shvatili ovo pitanje. Dakle, sljedeće poglavlje, isti hadis, samo u nekoj maloj se formi razlikuje, a suštinski je isti, jeste poglavlje o podizanju ruku kada bi rekao Allahu Ekber, kada bi otišao na ruku i kada bi se vratio. Nakon toga ima poglavlje koje govori da se dokle se dižu dakle ruke, kada se ulazi u namaz i onda nakon toga da se trebaju podići ruke, odnosno učiniti tekbir nakon što čovjek koji klanja četverorekatni namaz krene na treći rekat. Dakle, hadis je isti samo različiti forma. Nekoliko stvari ovdje, braćo i sestre. Vrlo interesantno i vrlo važno. Ovaj hadis je inače poznat
Zbog toga što se znalo dešavati da ga na neki način neko uzima da ga čita i onda bi dolazilo do neke vrste nerazumijevanja nekih pitanja. Vi sami znate da je običaj nas muslimana ovdje u Bosni i Hercegovini već nekoliko stoljeća unazad da klanjamo po takozvanom hanefijskom mezhebu u toj praksi razumijevanja islama. Sad šta je bitno ovdje da shvatimo? Gledajte. Zbirka imama Buhari, to nije zbirka fikskih propisa, nego to je zbirka hadisa prije svega. Da razumijemo na početku. Zbirka hadisa, nije zbirka fikskih propisa. Zamislite ovu situaciju. Uđete u apoteku neku i sad tamo vidite ima dosta lijekova, na primjer. I vama se sad neki lijek svidi i vi krenete, daj mi, kaže, ovaj lijek i uzmete vi i vi čitate uputstvo i nakon toga, aha, mene ovo boli, ovo bi moglo da mi pomogne. I vi uzmete taj lijek i počnete ga konzumirati. I nakon nekog vremena, šta je bilo, kaže, mi kaže, klanjali dženazu, to mi to. E to je kad imaš zbirku hadisa i kad uzmeš hadis bez razumijevanja konteksta. Kad bi došao apotekar, kad bi farmaceut došao, rekao, ne, to nije za tebe, ovo je, e to radi fekih. Onaj ko usmjerava, ko donosi propise, ko sabere sve hadise na jedno mjesto, ko razumije šta je prije, šta je poslije objavljeno, ko zna kontekst, ko je mučtehid na kraju krajeva veliki učenjak, da bi mogao da to sve objedini u jedno. Jer samo na osnovu jednog hadisa donijeti propis, to naravno je neispravno. I to ti i ja nemamo pravo. Jer to je skrnavljenje sunneta Božijeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Znate koliko je čovjeku bitno da zdravlje svoje čuva, svako od nas zna koliko mu je to važno. I neće se sa zdravljem igrati, tako? Nećeš svako svoje tijelo da daš, da radi, da ti operiše, da ti nešto pomogne. A kad je vera u pitanju, mi smo tu malo nekad neozbiljni. Ne pristupamo tako savjesno kao s ovim pitanjima. Znate za ono anegdot kad je došao onaj čovjek kod stomatologa i kaže, on sada stomatolog njemu kaže, polako, kaže, Meho, kaže, za sve ima prvi put. Kaže, doktore, kaže, ali nisam ja Meho, kaže, znam, kaže, ja sam Meho. Dakle, u tom smislu, braće i sestre, čovjek se sa svojim životom neće igrati. Sa svojim zubima se insan ne igra, razmija kod ovo kod ono. Kad je vjera u pitanju, tako mi paušalno, tako jednostavno nekako donosimo. E zato bih volio da razumijemo ovdje nekoliko stvari. Samo ću vas zamoliti, braćo, puno je braće na vratima. Molim vas još malo, priđite naprijed, Allah vam dao svako dobro. Gledajte, ovaj hadis je interesantan. U stvari, ovaj hadis je takozvani hadisul meukuf. Hadis koji dolazi do nekog od ashaba, nije vezan za Allahovog poslanika. Nismo ovdje čuli da je rekao Muhammed sallallahu alaihi sallam, podignite ruke tako, klanjajte tako. Nego šta smo vidjeli? Govor jedan od ashaba, Abdullah ibn Omer, sin Omera radijallahu anhu. Ja sam, kaže, vidio da je poslanik alaihi sallatu sallam radio tako i tako. Pa kad je krenuo da klanja, podigao ruke do ramena, pa je rekao Allahu Ekber, pa je podigao svoje ruke kada je krenuo na ruku, pa kad se vratio sa rukua, imate ovu, kazao sam, četvrtu situaciju, jeste da kada se na treći rekat krene, da podigne svoje ruke. Dakle, to je hadis koji je meukuf. To nije govor Muhammeda a.s. Kao što se sjećate onoga hadisa kada su ashabi govorili, vidjeli smo da je stao nogu uz nogu. Što vam ovo govorim, braćovi i sestre? Koji je hadis najrelevantniji kod govora o namazu? Šta je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem? Sallu kema ra'aytumuni usalli. Klanjajte kao što ste vidjeli mene da klanjam. I Abdullah ibn Omer ga vidio da klanja ovako. Pa je interesantno. Abdullah ibn Omer je bio dječak kad je bila bitka na Bedru. Resulullah ga vratio i rekao mu, nisi ti sazrio. Dakle, on je bio tinejdžer dok je živio Muhammed alejhi selam. I drugi koji prenosi sljedeći hadis, ovaj isti, samo dakle druga predaja, od Malika ibn Huveirisa. A to je onaj ashab koji je došao, kažu, iz Bahreina, odnosno došao je iz Zaljeva, bio je 10-20 dana sa Allahovim poslanikom. I on kaže, vidio sam Allahovog poslanika da klanja tako. I sad ovo je jedna strana priče. Imam Buharija živi otprilike, znate, početak, odnosno prva polovina 3. hidžreskog stoljeća, 256. godine preselio. Interesantno, u njegovom kretanju za traženje znanja, kad gledate liniju njegovog kretanja, takva mu je putanja bila da je zaobišao, da nije došao do Kufe, do dijela Iraka današnjeg. On inače iz Buhare, Semerkanda, tražio znanje, ali takva putanja bila da nije došao u Kufu. Što vam ovo govorim? Pa zato što imam Ebu Hanife, koji je živio 100 godina prije imama Buhari, od 80. do 150. godine, je bio tabin
po neko, jako mišljenju po nekima je također da nije bio tabin, nego da je bio tabi tabin. Ali evo da je sreo neke od ashaba, najvjerojatnije da je bio tabin. Sreo je ashab. U svakom slučaju je bio bliži ashabima nego imam Buharija. A Kufa, mjesto gdje on živio, bilo je, znate koja baza, koji ashaba? Abdullah ibn Mas'uda, Ali radijallahu anhu. Imate sad s druge strane, vjerodostojan hadis, kod Ebu Dauda, kod Nesaji, kod Tirmizija, gdje kaže Abdullah ibn Mas'ud, hoćete li da vam klanjam onako kao što je klanjao Allahu poslanik? Pa je, kažu, podigao ruke svoje na početku namaza, kod prvog tekbira, iftitah tekbira, i više to nije radio, samo jednom to učinio. Hadis kod Ebu Dauda, kod Tirmizije, kod Nesaji, nije kod imama Buhari. Ali jeste, s druge strane, Abdullah ibn Mas'ud, Ali radijallahu, čak se za Omera radijallahu anhu veže da nije podizao ruke. E šta je sad poenta, braćo i sestre? Poenta je u tome da je Muhammed a.s. klanio na više načina, jeste. Klanio na više načina. Hanefijski učenjaci kažu, to imam Tahavi navodi, i kaže se u jednom velikom, jednom također poznatom dijelu hanefijskog fikha, Bedaiu Sanaija, kažu da je ta praksa u stvari bila derogirana, da je Allahu poslanik klanjao početku dižući svoje ruke 4 puta u toku namaza, a onda nakon toga je klanjao namaz koji je bio samo na početku sa tekbirom. Kako god bilo, stvar je tumačenja, braću i sestri. Pojenta da je prihvaćeno i jedno i drugo shvatanje. Ali Ebu Hanife živio u tom takvom ambijentu, u kontekstu, od ashaba učio koji su bili od početka misije sa Muhammedom a.s. Zar je moguće da Abdullah ibn Mas'ud nije znao kako je klanio Allahu poslanik? Ali radijallahu anhu. Za razliku od Abdullah ibn Omera i ovog Malika ibn Huvejrisa kojeg spominje, koji su kraće bili sa Rasulullahom. Pojenta je u tome da shvatite, braćo i sestre, da razumijete da kad ima nekad neki hadis, ne mora znači da je to zaokružena priča. To je možda samo jedna strana priče. To što ima Buharija navodi ovaj hadis, ne znači da ovaj hadis kod Ebu Dauda i kod Nesaija, kod Tirmizija, ovaj hadis Abdullah ibn Mas'uda, da on nije ispravan. Čak se spominje da je to dominantno bilo klanjanje sa samo jednim tekbirom i zbog toga tako i prenosi Abdullah ibn Mas'ud Alija i tako dalje. I zbog toga bih vas zamolio ovdje, sa ove fikske strane, da razjasnimo. Dakle, učenje hanefijskog mezheba je da se podižu ruke samo prilikom prvog tekbira. To je jedna stavka ovdje. Učenje, recimo, šafijskog mezheba jeste da se podižu ruke 4 puta. I dozvoljeno jedno i drugo. Dakle, ispravno. Mi ne govorimo to je neispravno. To je novotarija ovako ili onako. I jedno i drugo je u skladu sa sunnetom. Resulullah je dao tu širinu, objasnit ću poslije zašto. Šta je problem? Problem je kad dođeš ti i kažeš, ali ja sam to pročitao kod Buharije i zato ja to radim tako. E to je problem, braćo i sestre. Jer ti kad ja slijedim Resulullah, ne slijediš ti Resulullaha tu. Ti slijediš samo svoje razumijevanje hadisa kojeg ti je prenio imam Buharije. Ti čak slijediš imama Buhariju u njegovoj oceni hadisa. Ti opet slijediš, nisi ti vidio Allahovog poslanika. I zato kažeš, ne, to nije moje razumijevanje, ali moje razumijevanje jeste razumijevanje Ebu Hanife, Ahmed ibn Hanbela, imama Šafi. I kad tako razumiješ, izbjegavaš onu zamku sa onom apotekom. Ne tumačiš ti hadis. Nisi ti mučtehid. Ti si onaj kojem se pojednostavi, protumači, iznese mu se servirano i ti od fikha, od vjere uzmiješ ono što ti je ulema pojasnila. I zbog toga je važno, braću i sestre, da ne upadnemo u tu zamku. To je jedna opasna zamka. Niko ne slijedi, zapamte, Kur'an i sunnet. Svako slijedi razumijevanje Kur'ana i sunneta. Niko ne slijedi Kur'an i sunnet. Nego on je shvatio tako, pa kaže ovako je. Neko drugi shvati ovako. Ali ima Allahova mudrost što je ta širina postoji. Zato je, nemojte, molim vas da budemo, kaže imam Ebu Hanife, nije znao za taj hadis. Jedan od učitelja imam Ebu Hanife je bio Nafija, koji je bio sin Abdullah ibn Omera, koji je prenosio ovaj hadis. Dakle, nije moguće da nije znao, ali poenta što je druga praksa bila slijedjena. I zato vas molim ovdje, u ovom, to je prva stvar, kod podizanja ruku. Možete klanjati kako hoćete, ali nemoj da kaže, ja sam to pročitao u Buhari. Reci, ja klanjam po šafijskom mezhebu, ja klanjam po hanbelijskom mezhebu, ja klanjam po hanefijskom mezhebu. Jer daješ sve preveliku težinu kad ti kažeš, ja pročitao hadis i tako je. Ko smo ti ja da mi tumačimo hadis? A ne znamo arapski jezik, ne znamo 1000 drugih predaja, ne znamo da li je derogirano, šta znači koja riječ. Tu je smisao mezheba, da ti pojednosti, ko onaj apotekar, ne gospodine, za vas nije to, nego ovo je za vas. E hvala vam, da sam ovo uzeo, ja bi se otrovo, ubio bi se možda.
Allah je dao svi te mezhebe, dao velikane koji su toliko znanja imali, objedinili i shvatili kroz određenu metodologiju, ovo je put jedne škole, ovo je put druge škole. Kad bi sam po hadisima samo gledao, vjerujte, ti kad ja klanjam po hadisu, po sunnetu, ti po hadisu, evo, ovdje piše da podigneš ruke, da se podignu ruke do ramena. Pa kako sad, jel se dignu ovako, jel se dignu ovako, jel se dignu ovako, kako da znam, nema hadisa koji govori to. Ne precizira ti hadis to, ali ti precizira imam Ahmed ibn Hanbel, precizira ti Ebu Hanife, imam Šafija. Zato je nemoguće klanjati po sunnetu, po hadisu. Mezheb je taj koji te samo usmjerava, kanalšite. I nije slijedženje mezheba izbjegavanje Rasulullah, nego to je najljepši put do Allahovog poslanika. Zato vas molim, čuvajte se ti stvari koje mogu da budu tako opasne, kao insan koji ušao u apoteku i misli da čitanje uputstva je dovoljno da on razumije koji je lijek za njega najbolji. I druga stvar iz ovoga hadisa koju hoću s ove strane da znate, kaže, podizao je ruke do svojih ramena. Podizao ruke do svojih ramena. Ima hadis kod imama Muslima, isto tako vjerodostojna zbirka, da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem podizao svoje ruke do ušiju. A u drugim predajama kod Tahav je budao da se spominje da je svojim prstima palce dirao, dakle, doticao svoje ušne resce. I sad kažeš ovako, dakle, poenta je da može jedi. I zato ne možeš ti hadise sam da komentaršiš, da tumačiš. Nego uzmiješ, slijediš ono što ti je već, hvala Allahu, objedinjeno prije 1000 godina. Vola. A pošto mi nismo shvatili da je šeitan naš neprijatelj, a ne brat musliman, onda se mi vraćamo ovim temama. Čuvajte se oni koji uče da su muslimani jedni drugima neprijatelj. Vola. Šeitan je tvoj moj neprijatelj. Imaš dušmana koliko hoćeš. Mi smo braća. I zato sam kazao, izaberi koji god hoćeš put, ali ga veži za ulemu. A moj vam je savjet, zbog razumijevanja vjere, sklanjajte kako se klanja kod nas godinama ovdje. Klanjajte kako su naši djedovi nane klanjali. Lakše je tako, vjerujte mi. Izbjegavamo bespotrebno trošenje energije na rasprave, na nerazumijevanje, na čudno gledanje. A imamo toliko posla koji nas van namaza čekaju. I zato vas molim da sa te strane ovo razumijete na taj način, ako Bog da bude, ako Bog da otkoristi. Dakle, ona insan koji klanja dižući ruke, hvala Allahu, i to je sunnet. Hanefijski učenjaci kažu, to je bila praksa Resulullah, ele drogiran. Neko se sad tim ne slaže, jer je hadis u Buhari. Ali imam Ebu Hanife, živio 100 godina prije Buhari. I velikan ovoga ummeta koji je znao fik i znao je zašto kaže, ovako jeste, smatram da ovako nije. I zato onaj ko klanja, kao što klanjamo, kao što smo naučili u Mektebu, kao što smo naučili u medresi, ispravno klanja. I on klanja po sunnetu. Nije ovaj klanja po sunnetu, ovaj kaže klanja po tradiciji, subhanallah. Zato vas molim da ovo razumijete, da prihvatite. I sad, bez obzira kako ko izabru, a savjetujem da klanjamo ko većina, da bismo se onako formalno osjećali kao braća, da bismo bili bliži jedni drugima. Jer ima ljudi koji ne znaju, koji ne razumiju, koji nisu široki toliko. Onda treba svi da budemo svjesni da imamo isti cilj. To je sa fikske strane. I fik je, kao što vidite, onako poprilično kompliciran. Allah Đelešanuhu je dao u njemu dosta širine. Zbog čega je to tako, braćo i sestri? Kaže gospodar u jednom ajetu interesantnom Kur'anu Kerimu, neka ostane skupina među njima, lijetefekahu fidin. Kaže, neka ostane skupina vjernika da se usmjere u vjeri. Lijetefekahu fidin. Nije rekao da vi svi budete fekihi. Da vi svi budete muftije, da svi budete imami. To nije obaveza svakog vjernika. Allah u Kur'anu rekao, فَلَوْلَا نَفَرَ مِنْ كُلِّ فِرْقَةٍ مِنْهُمْ طَائِفَةٌ لِيَتَفَقَّهُ فِي الدِّينِ. Što nije ostala skupina njih? Pa da se oni u vjerskim naukama, u fikhu, da se usmjeri, da se specijaliziraju. Dakle, nije obaveza svakog da se specijalizira u fikhu. A šta je obaveza svakog, braću i sestra? Da klanja namaz i da ga taj namaz odgaja. E tu nema izuzetka. Ne moraš ti da znaš argumente, ne moraš da znaš zbirke hadisa, ne moraš da znaš to. I zato Resulullah daje tu širinu, klanjao na više načina, da bi ljudi razumjeli. Zamislite da je opteretio svoj ummet, pa zato što on Allahu miljenik. Znate onaj slučaj kada je došao i kada kaže, ja bi naredio da peru zube mi svakom prije svakog namaza, ali me strada da će im biti farz tu. Neću da vas opteretim. I zato klanjam nekad ovako, zato sam podizao ruke. Zato nekada nije podizao ruke, da bi dao širinu u toj formi jednoj, koja se kroz vrijeme tek ustabilila, formirao, kroz mezhebe se onda jasno ocrtala. I zato vas molim da to imate na umu. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem
daje širinu u fikskom smislu, u smislu fikha, formalnog propisa. Koji je dokaz za to najbolji? Imate dosta dokaza. Ali sjećate se onoga slučaja kada je došao, kada je skupina sahaba rekao nemojte klanjati dok ne dođete do Benu Kurejze. Poznat slučaj. Jedna skupina sahaba ide i kažu, rekao Allahu poslanik, nemojte klanjati kindiju dok ne dođemo do cilja. Nama kaže, kindija ističe. A drugi kažu, ne, rekao je tako i mi ćemo da se čuvamo, držimo tog mišljenja. Jedna skupina sahaba klanjala i kindiju u vremenu, jer znaju da se namaz obavlja u vrijeme. A druga skupina se doslovno držala riječi Muhammeda alejselama i propustili su ikindiju, kad je već prošlo ikindijsko vrijeme, klanjali su namaz. Došlo to do Muhammeda alejselama. Jel se je pidlačio? Jel pravio problem? Jel pravio razdor? Jel rekao vi ste bolji od ovih ili tako dalje? Pa nije, nego je samo šutnjom odobrio oba postupka, zato što je to stvar ljudskog rezona. I čudim se čovjeku koji ne shvata da Allah stvorio ljude da drugačije rezonuju. Koji hoće ljude na svoj kalup. Pa Rasulullah to nije od ljudi tražio. I dođemo ti jak mora ovako ko što ja kažem. Ja preporučujem, savjetujem, bolje da budemo svi uniformi, da budemo jednaki, slični, isti. Ali znam da neće nikad ljudi na isti način razmišljati. Idemo dalje. A šta treba svi da znamo, braćo i sestri? Molim vas da imate relativnost tog, koliko je taj fik širok, koliko je poslanik alejhi selam dao te širine. Zbog ove relativnosti. Ne znam kako možeš da klanjaš, koliko da vodiš računa o svakom potezu svom. Ako taj namaz nema suštinu svoju, šta to može da vrijedi? Poznat primjer, bitka na Uhudu. Jedan od onih koji se borili, 300 je tad licemjera napustilo Muhammed a.s. I jedan od onih koji su se borili na tom, u toj bitci, bio je jedan čovjek koji je jednom trenutku kazao, ja se ne borim za Muhammeda, ja se borim za svoje pleme. I bude ubijen, braćo i sestre. Pogine u toj borbi. I Rasulullah je to čovjek kazao, on se kaže pripremio, on je za sebe pripremio džehennemsku vatru. Jer njegov nije bio pogrešan. A znate koji u toj borbi također poginuo kao šehid? Jedan insan, Amr ibn Sabit, došao da traži Rasulullah u Medini, da primi islam. I nije ga našao u Medini i ode do Uhuda. I primi islam pred njim. I bori se tu u borbi toj i preselio, nijednom Allahu na seždu nije pao. Relativnost, braćo i sestre. Važna je forma dok ćeš da digneš ruke, kada govoriš tekbir. Kako se, važno je to, braćo i sestre. Ali je puno važnije ono što će biti u srcu tvom dok taj namaz traje. Puno je važnije kako ćeš ti tim namazom da prezentiraš muslimane kad izađeš odavde. I zato vas molim da mi muslimani počnemo razumijevati te stvari suštinski. Toliko se uhvatimo nekad nekih stvari koje nije da su nebitne. Ali postoji puno izazova koji pred nama stoje. Ja vas molim, ovaj početak namaze, sad tim čak ovo da završi. Kada insan podigne svoje ruke, kad kaže Allahu Ekber, kao što sami znate, rekao sam, postoje drugi hadisi, mimo ovoga hadisa, po hanefijskom mezhebu, dakle, ruke se dižu naspram ušiju, u isto vrijeme, dakle, govoreći Allahu Ekber i zanijeti se namaz. I samo se tada tekbir, odnosno ruke, podižu. Onaj ko čini drugačije, sljedeći drugi mezheb, alhamdulillah, u pravu, ima nagradu. Tu nema uopšte problema u toj širini. Ali suština, zašto mi podižemo te ruke? Zašto podižemo ruke? Da bismo se i formalno i simbolički predali Allahu Dželešanu. Jer vi sami znate, gledajući filmove ili ne znam, kada ima situaciju, kaže podigni ruke. Kad policija hvata lupa, podigni ruke. Jer ti svojim rukama uvijek možeš nešto da izmanevrišeš. Podigni ruke da znamo da si slobodan, da znamo da si sam, da ne možeš ništa da učiniš. Tako isto kad staješ pred Allah, podigni ruke. Više nikog i ništa nemaš osim onoga pred kim si stao na namazu. I kao da onda dižući ruke ti bacaš dunjaluk iza leđa. Ostavljaš dunjaluk iza leđa. I zato ovo bih volio da zapamtite. Pored ove fikske strane, još možda važnije, kad podignete ruke da klanjate namaz, sjeti se svaki put, sjeti se, Allahu dragi, tebi ja sebe predajem. Gledajte, braćo i sestre, malo dijete, beba, kad se rodi, pa ga mati njegova kupa, pere, čisti, hrani, uzme pa se igra sa njim, kad bi ga bacila sa najveće visine, to dijete vjeruje svojoj majci. Jer ne zna za ništa drugo, ne može se oduprijeti. E takav isti ti ja treba da budemo prema Allahu Dželešanu. Ništa mi ne možemo u odnosu na Allahu volju da promijenimo. Gospodar je taj koji upravlja našim životima. I zato vas molim, kad staneš na namaz, sjeti se Jusuf a.s. koji kad je bio u bunaru kad je bio, možda da mu je tad melek došao i da ga je pitao šta želiš Jusufe, on bi možda napisao gdje me babi vodi. Jel de? Dječak, gdje me babi vodi, strah me ovdje. Ali Allahov plan je bio drugačiji.
To je plan Allaha bio. Da dođe karavana, pa da dođe na dvor, pa da bude u zatvoru, da postane vladar Egipta, pa da dođe njegov babo njemu. Nakon 30 godina. E tako, kad staješ na namaz, važno je dokle si digao ruke. Važno je da imaš, naravno, abdest, da si svjestan, da zamisliš i da znaš šta klanjaš. Ali puno važnije da srce tvoje ustreperi kad se gospodar spomeni. Jer znaš pred koga si došao. Jedan mi je moj čestiti učitelj, sjećam se davno kad mi je kazao, sad kaže, sine, ja imam 60 godina života. 60 godina života ima. I kaže da mi je došao melek nakon svega što sam u životu proživio. Da mi je došao melek kad sam bio mladić od 20 godina. I da mi je kazao, evo ti, kaže, momak, papir i napiši sve svoje želje šta hoćeš u životu. Kaže, ja imam osjećaj, dakle, govori čovjek koji sad ima 60 godina života. Kaže, imam osjećaj da bi mi tada, kad bih ja napisao, hoću to, hoću to, hoću to. Imam osjećaj sad kad sam sve ovo prošao u životu, da bi mi tad melek kazao, pa zar samo ovo, Allaho, robe, ja sam ti puno više pripremio. Svrnite se malo oko sebe. Koliko ima ljudi koji ne vjeruju u Allaha i ne vjeruju Allahu Dželešanu? Pa koliko ima nas koji možda klanjamo i dižemo ruke, ali ne vjerujemo Allahu Dželešanu? Pa ljudi hoće i grije, hoće i haram, hoće i potvrditi. Ljudi sumnjaju u Allahu Dželešanu faku. Koliko imate ljudi koji kažu, svi to rade i ja ću. Koliko imate ljudi koji kažu, ona je prema meni takva i ja ću prema njoj da budem takva. I oni to radi, ja ću to da radim. Koliko imate ljudi koji kažu, pa evo imam priliku, pa uzet ću to, ne mogu. A govorim Allahu Ekber. I zato bih vas zamolio, zaista, braćo i sestre, da izađemo s ove halke razmišljajući. Kad mi stajemo pred gospodara, kad podižemo svoje ruke, da li se mi zaista Allahu predajemo? Jel se mi stvarno predamo Allahu Dželešanu? Ili se mi predamo samo jednoj formalnoj obavezi koju hoćemo da obavimo kako bi dalje išli za dunjalkom? Allah, mene je za mene toga straha. Ima Imam Gazali jednu rečenicu kad kaže, ima ljudi koji čine seđdu, koji padaju Allahu na seđdu. Ali kaže, grijeh te seđde je toliko velik, da kada bi se podijelio stanovnicima jednog grada, sve bi ih, kaže, uništio. Tako se predaje gospodaru svih svjetova. Sjeti se Malka, odnosno sjeti se Muaz ibn Džebala, koji je Muhammed a.s. kaže, Muaze, ja te Allah mi volim. Pokuša, kako li je njem bilo, kad me Resulullah rekao, Allaha mi te voli. Sjeti se Bilala, kad me Resulullah rekao, Bilala, čuo sam tvoje stope u džennetu. Sjeti se Hatidže, kad joj kaže Resulullah, o Hatidža, došao mi je Džibril, prenio mi je selam od Allaha i rekao da je zadovoljan s tobom. Tako uđeš u namaz. I onda će namaz da bude tvoja džennetska jedna riznica, oaza, pored svih izazova koje imaš. I onda si spreman, imaš snage i nemaš straha za izazove koji će biti izvan namaza. I onda je manje bitno je li klanja po ovom ili po onom mezhebu. Onda imaš mladića, djevojku, muškarca, ženu, koji kad izađe sa namaza iz džamije svoje kuće, on mijenja to društvo. U džamiju ulazimo da bismo mijenjali sebe, a iz nje izlazimo da bismo mijenjali svijet oko sebe. Ja vas molim da tako razumijemo ovaj naš namaz, ovaj naš tekbir, ovo predavanje Allahu Dželešanu. Molim Allah da nas na tom putu pomogne, da nas gospodara ko bude da pomogne, da se istinski njemu predajemo i da samo njemu zahvalni budemo. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Gospodar naš, počast nas, nemoj nas poniziti. Gospodar, oprost na grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar, počast nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allahu, zaštiti nas od džehenneme i svakog djela koje džehennemu približava. Gospodar, najvećim te imenom tvojim molimo, neka la ilaha illallah stanuje u srcima našim. Gospodar, daj da sa dunjalka odemo svjedočeći da nema Boga osim tebe. Gospodar, daj da čuvamo naše namaze. Allah, daj da nas naši namazi odgajaju. Gospodar, daj da nas naši namazi zbližavaju. Gospodar, počast nas da dočekamo barek mjesec Ramazan. Allah, daj da imetak zarađuje na halal način, daj da ga trošimo onako kako si ti zadovoljan. Gospodar, pomozi nas da budemo korisni našoj zajednici. Allah, počast nas da budemo dio rješenja, ne dio problema. Allah, neka dunjaluk ne bude naša najveća briga. Daj da ga imamo u rukama, ali neka ne bude u srcima našim. Gospodar, počast nas i daj nam snage da se tebi istinski u namazu predamo. Gospodar, počast nas da bude zadovoljan sa nama na dan kad se s tobom sretnemo. Allah, molimo te najvećim imenom tvojim, zaštiti nas od oholosti, zavidnosti, mržnje i svake druge duhovne bolesti. Gospodar, pomozi nam da spoznamo šta je to što nas od tebe udaljava, pa da se mi od toga udaljimo. Allahu, onima koji su bolesni, tim bolest njihovu razgali. Onima koji su u iskušenju, tim njihovo iskušenje razriješi. Onima koji imaju neki dug, tim pomozi dug svoj da vrati. Gospodar, oni koji imaju neki ispit, ovo svjetski, ono svjetski, pomozi im ispit svoj da položi. Gospodar, počasti nas da naša srca dišu kao jedno. Počasti nas, gospodar, da dišemo kao jedna duša.
Allahu daj da se volimo kao što se voljeli ashabi Muhammed a.s. Gospodar, udalji od nas sve ono što će nas od tebe udaljiti. Gospodar, počasti nas da budemo korisni, da budemo od onih koji će popravljati stanje u zajednici našu. Gospodar, počasti nas, neka se oni koji su čestiti ugledaju na nas. Gospodar, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. I mudri na milostivna dan, kada ne imetak ni sinovi neće koristiti. Subhane, rabbike, rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin, al-fatiha.